Ja mislim, imajući ovo u vidu, da nova nacija u Bosni i Hercegovini, koju evo zovemo bosanska nacija, nije moguća. Nije moguća zato što u Bosni i Hercegovini već su formirane tri autohtone nacije. Zajedništvo, jedinstvo, kasnije ću govoriti o bosanstvu, što je druga kategorija u odnosu na bosansku naciju, jeste moguće, ali ne formiranjem nacije.